U susvet proslavi dana Vojske Srbije 23. aprila, pripadnici Ratnog vazduhoplovstva i protiv obrane prikazali su građanima Jagodine deo tehničkih sredstava kojima je ovaj rod vojske opremljen. Težišno danas u Jagodini prikazujemo naoružanje i vojnu opremu koja se nalazi u naoružanju jedinica Ratnog vazduhoplovstva, raketne jedinice za protiv dejstva, radarska i računarska sredstva i iz jedinica vojn i iz raketnih jedinica prikazane su na ovom taktičko-tehničkom zboru. Konkretno iza mene nalazi se lansirna rampa raketnog sistema Neva koja je ušla u istoriju naše zemlje i našeg naroda zato što su rakete ovog tipa 1999. godine oborile nevidljivi F-117 američkog ratnog vazduhoplovstva. Pomoćni komandanta ratnog ozoblosta Vojske Srbije pukovnik Dragan Panić razgovarao je danas sa predsjednikom skupštine grada Jagodine Draganom Markovićem Palmom. Marković jeste kao da je vojska uvek bila uz narod i sa narodom. Drago mi je što je izložba vojnog naoružanja u Jagodini u centralnoj Srbiji i što na neki način vojska želi da pokaže svim građanima u Srbiji šta je to što imamo od vojnog naoružanja i da ne gledaju samo građani Beograda i deca koje žive u Beogradu ono što posjeduje vojska, već da gledaju deca iz unutračnosti. E, Srbija je vojno neutralna država i e, mi taj status treba da zadržimo i u narednom vremenskom periodu imajući u vidu da je NATO bombardovao Srbiju. Ovih dana gledamo kako e, neke države govore o, o nekim hemijskim otrovima, da ne znam ima u ovoj, u onoj državi i tako dalje a te velike države ne bave se Srbijom. Evo ja sada želim da postavim pitanje Americi i Velikoj Britaniji ko je dao nalog da se Srbija bombarduje kasetnim bombama, koja država je bombardovala Srbiju kasetnim bombama, da iz godine u godinu se veći broj obolelih od raka u Srbiji, da svaka peta žena u Srbiji ne može da iznese trudnoću ili ne može da rađa decu i za to neko mora da ima odgovornost. Ako primenjujemo neke kriterijume u pojedinim državama, zašto taj kriterijum se ne primeni kada je Srbija u pitanju i tražimo da to bude tema na Savetu bezbednosti. Kada je u pitanju Vojska Srbije, Vojska Srbije je jedna od najpopularnijih institucija pored crkve iz razloga što je vojska uvek bila sa narodom i uz narod, a poslednjih godina država ulaže u naoružanje, kupuje ono što je neophodno i ne mora da znači da kada mi ulažemo u naurožanje da će Srbija ratovati ili da će Srbija nekog da napadne. Sigurno sam da nećemo ni mi nekog da napadnemo, niti će neko nas da, da napadne, jer postoji politička stabilnost u Srbiji, ali dobre međunarodne odnose vodi država na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Vojska mora da postoji, vojska je jedna institucija. Jedino što mi je žao, Ja sam služio vojsku u Titovoj gardi i žao mi je što nema više služenja vojnog roka, jer to je na neki način bilo prevaspitavanje nas koji smo tada bili dečaci, mladi ljudi, ali dobro je neko stane ovako da vojska bude profesionalna, mora vojska da ima dobre plate, dobro je što država sada pravi stanove za vojsku, posljedno je da posljednjih, odnosno pre 15-20 godina, kada ode neki sa rešina oficir u penziju, on je postanar, a branio je državu. I ono što je najgore, da Haški tribunal je napravljen za Srbiju i da je najviše, ono što možemo da kažemo da su podneli, su upravo oficiri, policajci koji su branili svoju zemlju, a nisu činili ratni zločin. U tim ljudima mora da se vodi računa i ovim ljudima danas. Vojska je veoma važna jer ako se ulaže u nekim drugim državama u zašto i mi ne bi ulagali u e, naoružanje, da malo se osavremeni vojna tehnika. I mogu da konstatujem da imamo i dobro oficire, da vojska ono što radi je u interesu građana Srbije i ima veoma dobru saradnju sa građanima Srbije. Narod Srbije voli vojsku. To nije u svim državama tako. Ja im čestitam dan i želim da Srbija više nikada ne ratuje, da deca naša ne odlaze u rat, želim da u celom svetu postoji mir, a onima koji zagovaraju rat da se smire i da mi se bavimo ekonomskom razmenom, da povećamo ekonomsku saradnju, a ne da bombardujemo neke države zato što ćemo da izmislimo da nešto posjeduju, a nikada ne dokažu te države koje nešto izmišljaju, da stvarno postoji taj materni dokaz kao što su izmislili za Irak, za Libiju i za e, Siriju i za Račak, da Srbija je bombardovana zbog navodnog Račka, da tamo postoje albanski civili, a ne onima kojima suđeno, u Haškom tribunalu u optožnici ne spominje se Račak, što znači da je čista izmišljotina. Mislim da to treba da prestane jednom. Marković je zatim sa pukovnikom Draganom Panićem obišao izloženo na uružanje i razgovarao sa pripadnicima Vojske Srbije. Građani Jagodine danas su mogli vidjeti i osmatrački radar raketnog sistema KUB, mobilni centar, radar žirafu sa topovima Bofors, a prikazan je i deo pešačkog naoružanja Vojske Srbije. Dan Vojske Srbije 23. april, u znak sećaja na početak drugog srpskog ustanka 23. aprila 1815. godine, koji je označio prekretnicu u formiranju moderne srpske države, a time i vojske.